Horlok dođe do lopte, Bunjevčević. Whitley, evo lopta za Hilija, nema ofsajda Hili i bit će to pogodak. Izašao je Cicović, ali nije bio dovoljno brz da dođe do lopte pre Davida Hilija. I Severna Irska vodi sa 1:0 u evo, 45. minutu, neopreznost naše odbrane. Whitley je ubacio loptu u prazan prostor, greška Špire Grujića i potpuno sam je bio Hili, odlično reagovao i savladao Željka Cicovića, dakle, vode domaći futbaleri sa 1:0. Još jednom ćemo videti ovaj pogodak. Najbolji strelac mladog tima Manchester Uniteda poslednjih nekoliko sezona, David Hili, eto, pokazuje da je zaista veoma opasan kada su u pitanju ovakve situacije. Savladao Cicovića i lopta za Željka Cicovića. Sakić, Dejan Stanković, lopta sada za Grozdića, ubacuje se Dudić po desnoj strani. Još jednom Dudić, evo prilike, Kežman i gol. Mateja Kežman, posle samo nekoliko minuta boravka na terenu, postiže pogodak, 1-1, plavi su izjednačili. Mateja Kežman pokazuje da će u budućnosti biti sasvim sigurno prvi napadač jugoslovenske reprezentacije s obzirom na njegovu mladost, ali i zaista zavidan kvalitet. Evo još jednom sjajan skok, bio je brži od golmana Taylora koji je kasno intervenisao i još jednom Queen pokušaju da nešto uradi, ali se Saša Ilić odlično snašao. Kežman, Lazetić, Dejan Stanković, Dudić, evo Ivana Dudića, Dudić je stigao prema Kežmanu, Mijatović, prilika i gol. 2-1, konačno pogodak Predraga Mijatovića, dobra akcija naših, učestvovali su u njoj i Saša Ilić i Kežman i Ivan Dudić, da bi na kraju Peđa Mijatović postigao pogodak i plavi vode sa 2:1. Pogrešio je, odnosno nije uspeo da prihvati loptu Williams i našem kapitenu nije zaista bilo teško da u 78. minutu utakmice postigne gol i donese prednost našoj reprezentaciji. Dakle, 2-1.